S ciljem prezentacije konkursa za dodelu bespovratnih sredstava LAG-ovima, odnosno udruženjima opredeljenih delatnosti prepoznatljivih na lokalnom području, koji je raspisao Sektor za ruralni razvoj Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, u Nišu je održana radionica naslovljena Implementacija lider pristupa na lokalnom nivou. Prema rečima načelnice Pirotskog upravnog okruga Dragane Tončić, koji je učestvovala u radu radionice, u pitanju je program koji kroz mere podrške pomaže realizaciju razvojnih projekata u oblasti ruralnog razvoja. Cilj održavanja ove radionice, s obzirom da se održava na različitim mestima po Republici Srbiji, u ovom danu u Nišu je bila konkretno vezana za jugoistok Srbije, pa smo i mi bili sa Topličkim okrugom zajedno. Cilj održavanja ove radionice je promovisanje partnerstva za teritorijalni ruralni razvoj, lider pristupa i informisanju potencijalnih korisnika o mogućnosti za razvoj lokalnih zajednica kroz korišćenje i učestvovanje javnog, civilnog ili privatnog sektora. Konkretno kod ovog lider pristupa, Vlada Republike Srbije u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede u ovoj godini opredelila 35 miliona nepovratnih sredstava, koja će se utrošiti za formiranje LAG-ova i za eventualnu strategiju ruralnog razvoja. Implementacija pristupa bazira se na nacionalnoj platformi za diskusiju politike ruralnog razvoja, a projekat podržava i Kraljevina Danska. U ovom projektu imamo podršku Kraljevine Danske i klaster kuće iz Niša, gde oni pružaju svu onu tehničku pomoć oko dokumentacije i oko formiranja tih LAG-ova, odnosno udruženja, gde bi mogli biti prepoznata udruženja na lokalnom nivou, konkretno za naš kraj, vezano za ćilimarstvo, vezano za grnčariju, sve ono što je prepoznatljivo u ovom trenutku na lokalnom nivou, a što su neke starine i što je potrebno da se dalje razvija kako bi se naš kraj prepoznao. Što se tiče ovog primenjivanja, ono će se raditi kroz javno-privatno partnerstvo uz animiranje lokalnih aktera i lokalne strategije ruralnog razvoja na teritoriji cele Republike Srbije. Limit odobrenih bespovratnih sredstava nije određen, a projekti se podnose Sektoru za ruralni razvoj Ministarstva poljoprivrede. Više informacija o konkursu zainteresovani mogu pronaći na zvaničnom sajtu Ministarstva poljoprivrede.